Uz moju bih, dalje je bliže. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine jednoglasno je usvojilo tekst pisma podrške za izgradnju bloka 7 termoelektrane Tuzla. Dokument će biti proslijeđen na sve potrebne adrese, među kojima i kineskoj banci koja osigurava kreditna sredstva. Projekat Vijeka konačno bi mogao početi sa implementacijom, jer je današnjom sjednicom Savjeta ministara ispunjen posljednji uslov koji je postavljen pred elektroprivredu Bosne i Hercegovine za dobijanje kredita kineske Exim banke. Vijeće ministara postiglo potpuni konsenzus i jednoglasno je usvojen tekst pisma podrške u vezi sa blokom 7 termoelektrane, dakle u Tuzli. Pismo će biti upućeno na odgovarajući adres. Ovo je jedna od 800 odluka i ostalih materijala usvojenih u proteklih 10 mjeseci na Savjetu ministara. Među njima je i danas usvojeni sporazum o investicijskom grantu vrijednom 19 miliona evra između BiH i Evropske investicijske banke za gradnju dionice koridora 5C. Još 44 slična sporazuma mjesecima čekaju zeleno svjetlo parlamenta BiH. Nerad Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, odnosno antiustavna blokada rada Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, se negativno odražava na sve građane Bosne i Hercegovine, na kompletnu teritoriju Bosne i Hercegovine, jer ponavljam, u ovome trenutku zbog takve antiustavne blokade stoji zarobljeno više od milijarde eura. Članovi Savjeta ministara komentarisali su i aktuelne političke i međustranačke odnose. Zamjenik predsjedavajućeg Savjeta ministara Mirko Šarović komentarisao je poziv SNSD-a da se srpski ministri povuku iz izvršne vlasti. Smatramo da su ti zahtjevi usko stranački, motivisani su nečim drugim, za nas su potpuno nerazumni i u potpunosti neprihvatljivi. SDS će se odazvati pozivu predsjednika Srbije na sastanak s liderima stranaka iz Republike Srpske u subotu. Tamo će biti i lider SNSD-a s kojim se Šarović sastao početkom sedmice, ali detalji tog sastanka i dalje su nepoznati. Neformalne, nezvanične, usputne susrete ne komentarišem na bilo koji način. Šarović nije dobio nikakav radni materijal za sastanak, a evo šta Zvizdić očekuje. Očekujem poruke poštivanja suvereniteta, teritorijalnog integriteta, međunarodno-pravnog subjektiviteta Bosne i Hercegovine, očekujem poruke mira, kao sam već rekao, međusobne saradnje na bazi uzajamnog poštovanja. A o migrantskoj krizi ozbiljnije će tek nakon Beograda naredne sedmice.